Srdačan pozdrav, dragi gledaoci. Gledate 149. izdanje emisije Impuls znanja. U današnjoj emisiji možete pogledati neke od najvažnijih i najinteresantnijih priloga koji su obilježili prethodnu akademsku godinu. Tri zacrtana i ispunjena cilja rektora Univerziteta u Bihaću. Razgovarali smo sa profesorom doktorom Mersidom Poturkom, rektorom Internacionalnog Burč Univerziteta. Fakulteti za saobraćaj iz Sarajeva i Doboja potpisali ugovor o tehničko-poslovnoj saradnji. Veterinarski fakultet Univerziteta u Sarajevu detektovao prenos koronavirusa sa čovjeka na kućnog ljubimca. Uspješno realiziran nastavni plan i program. Svečana akademija povodom 44. godišnjice Univerziteta Džemal Bjedić. Međunarodni dan grčkog jezika obilježen na Filozofskom fakultetu Univerziteta Istočno Sarajevo. Neosporiv napredak na Fakultetu za saobraćaj i komunikacije Univerziteta u Sarajevu ka evropskom standardu edukacije. Najavljujemo otvaranje kabineta za izučavanje japanskog jezika i kulture na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. Razgovarali smo sa profesorom doktorom Muhamedom Brkom, dekanom Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Rektor Univerziteta u Bihaću, profesor dr. Fadil Islamović, govorio nam je o organizaciji nastave od početka koronavirusa. Nastava je realizovana na veoma zavidnom nivou. Preuzimanjem dužnosti rektora Univerziteta u Bihaću u martu ove godine, profesor dr. Fadil Islamović je postavio tri cilja kao primarna za tekuću godinu. Kao jedan od bitnih ciljeva koji se sam po sebi nametnuo jeste organizacija nastavnog procesa u uslovima epidemije koronavirusa. Mi smo se opredijelili u Bihaću, prije svega da na zahtjev studenta i studentske populacije damo prednost nastavi u učionici. Jer u stvari sve moguće, hajde kažem, ankete i razgovori sa studentima kazuju da su mnogo više energije oni kao studenti, kao slušaoci, a i mi kao nastavnici uložili u ljetnom semestru prethodne akademske godine, a u odnosu na nastavu u učionici, a postigli manji efekat. Dakle, više smo energije utrošili, a manji smo efekat postigli. Tako da je u stvari u prvi plan dominantno krenula nastava fizički u učionici. Naravno, držeći se svi propisanih epidemioloških mjera. Na Univerzitetu u Bihaću nastava se u manjim grupama studenata odvija u učionicama sa maksimalno 15 do 18 studenata, dok se u amfiteatrima, neovisno o ograničenju amfiteatra, maksimalno do 30 studenata. Mi smo se usaglasili da kompletna nastava koja se odvija od strane vanjskih saradnika izvan naše kantona i izvan Bosne i Hercegovine biva ide online. Prvo da ne opterećujemo te ljude, te profesore, naše kolege dugogodišnje da putuju u teškim uvjetima, pogotovo preko granica, a drugo da njih ne izražemo riziku, niti nas riziku da oni eventualno donesu bilo kakav virus u našu sredinu. Rektor Islamović kaže da su do sada imali mali broj oboljelih koji je bio rezultat mjera prevencije koje su preduzete prije početka nastave. Pretpostavljam i vjerujem uz Božju pomoć da su te preventivne mjere u stvari imale za posljedicu da je taj broj oboljeli bio ukupno do sada oko 20. Sad ako mi pitate u ovom času, to je svega dvoje ili troje koji će se ovih dana vratiti na posao. Naša procjena da nastava u učionici ima primarno značaj u stvari se pokazala ispravnom i opravdanom. Drugi zacrtani cilj bio je da se okonča reakreditacija Univerziteta u Bihaću, čije pripreme su počete još prošle godine, a od oktobra ove godine Univerzitet u Bihaću se nalazi na listi akreditovanih univerziteta do 12. oktobra 2025. godine. Naš je formalni, zahtjev počeo još u mjesecu martu kada smo inicirali preko našeg ministarstva da se imenuje komisija koja je imenovana i bila u posjeti univerzitetu u 7. mjesecu. Negde koncem, odnosno sredinom 9. mjeseca, komisija je napisala izvještaj,
Mi smo, dakle, izvještajem zadovoljni od 10 kriterija koji se ocjenjuju, 6 kriterija je komisija ocijenila kao potpuno ispunjenim, a 4 dakle kao znatno ispunjeno, što je u stvari realno. Treći zacrtani cilj bio je predsjedavanje rektorskom konferencijom Bosne i Hercegovine, a do sada je održano 7 sjednica. Moram dakle naglasiti da se pokazalo kroz rad konferencije, ja bih mogao reći, dakle, jedan dosta korektan i odgovoran rad svih naših kolega sa svih 8 univerziteta, da smo najvećim procentu materijala koji smo tretirali na 8 sjednica praktično gotovo 100% izdiskutirali i izglasali. Dakle, ima nekih sitnih možda tačaka dnevnog reda koje smo ostali malo na čekanje, koje ćemo dakle usaglašavati u narednom vremenskom periodu zbog osjetljivosti dakle ukupne situacije u Bosni i Hercegovini. Rektor Islamović je dodao da se ne može reći da se situacija ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine ne preslikava i na rad visokog obrazovanja. Ali moram reći dakle da imamo zaista na 8 mjesta 8 rektora, vrlo normalni, trezveni i prijateljski, dakle, nastrojeni ljudi prema Bosni i Hercegovini kao državi, dakle, i prema visokom obrazovanju, što me u stvari čini ponosnim. Daj Bože, dakle, i bio bi sretan da ovakav sastav u stvari bude i u budućnosti. Dakle, to je sigurno dakle, jedna svojevrsna garancija da mi kao javni univerziteti nećemo zalutati. I u tom smislu riječi, dakle, ja izražavam zahvalnost kolegama rektorima, dakle, sa svih 8 javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini, vjerujući dakle, da ćemo i u Zenici naredne godine dana nastaviti istim tempom, istim kvalitetom. Osvrćući se na reakreditaciju, rektor Islamović je kazao da pozitivne ocjene u radu univerziteta ponajviše treba zahvaliti uposlenicima koji su godinama radili na njegovom osnaživanju i obrazovanju generacija studenata. Internacionalni Burč univerzitet prepoznatljiv je po inovativnim modelima edukacije studenata. Samim tim žele otići korak dalje i napraviti tehnopark, gdje bi gosti parka bili lideri različitih industrijskih oblasti u Bosni i Hercegovini. Internacionalni Burč univerzitet je započeo svoj rad sa odlučnom misijom unapređenja učenja i transformiranja života, iako na svoja 3 fakulteta imaju 10 odsjeka, te planiraju da uvedu još usmjerenja kako bi svoju edukacionu ponudu obogatili, ali uz izvjesne prioritete. Ono što je nama važnije jeste da trenutne odsjeke koje imamo poboljšavamo, da radimo na modernizaciji naših planova i programa i da, ajde kažem, implementiramo ono što trendovi nalažu u formalnom i neformalnom obrazovanju kako bi naši studenti bili zadovoljni sa ponudom. Internacionalni Burč univerzitet je poznat po svojoj otvorenosti prema partnerima i uspostavio je saradnju s drugim univerzitetima u Bosni i Hercegovini i šire, što im pomaže da imaju multidisciplinarne programe unutar svoje obrazovne ponude. Burč univerzitet ima preko 30 potpisanih sporazuma sa drugim visokoškolskim ustanovama van Bosne i Hercegovine. Jako smo aktivni u Erasmus Plus programima i recimo ove godine smo dobili finansiranje od strane Europske unije za 5 velikih projekata. Na jednom projektu smo grant aplikanti, odnosno lideri projekta, čiji je budžet blizu 1 milijun eura, u kojem učestvuju 14 univerziteta. Među tih 14 univerziteta naravno imaju univerziteta iz Bosne i Hercegovine, Džemal Bjedić u Mostaru, Univerzitet u Tuzli, Univerzitet istočno Sarajevo i brojni drugi univerziteti iz zemalja članica Europske unije, iz Njemačke, iz Španije, Grčke, Portugala i tako dalje. Internacionalni Burč univerzitet je jedan od rijetkih univerziteta koji se mogu pohvaliti svojom svestranošću, inspirativnom okolinom, velikim brojem aktivnosti za studente i koji stalno iznalazi nove modalitete edukacije studenata s ciljem stjecanja aplikativnih znanja i kompetencija kako bi se što efikasnije uključili u radne tržišne uslove poslovanja. Kroz prvi poslovni inkubator koji jedan univerzitet posjeduje u Bosni i Hercegovini omogućili našim studentima da prezentiraju svoje poslovne ideje i da dobiju besplatnu infrastrukturu na našem univerzitetu koja im omogućava onda da pokrenu svoje firme, da pokrenu svoje biznise.
i da koriste naravno besplatno mentorstvo naših profesora akademskih radnika koji im omogućavaju da sve te svoje poslovne ideje uobliče i da ih plasiraju na tržište. Međutim, sada žele napraviti korak više, odnosno napraviti tehnopark u kampusu gdje žele dovesti lidere raznih industrija u Bosni i Hercegovini. Želimo da dovedemo industriju u naš kampus, da približimo našim studentima privredu, da im olakšamo njihov praktičan rad i da im olakšamo zaposlenje, ali također da svi ti stručnjaci iz prakse učestvuju u kreiranju naših nastavnih planova i programa i učestvuju naravno u praktičnoj nastavi kako bi studenti nadomjestili taj nedostatak u toku studija po pitanju praktičnog dijela i da ih već kroz studiji pripremamo za tržište i ono što poslodavci žele da dobiju kada imaju nove mlade uposlenike. Pored toga, Burč univerzitet je pozitivno okruženje koje inspiriše, koje pomaže u razvoju kritičkog razmišljanja kod mladih ljudi. Volim to reći problem solving vještine koje će im već po završetku svog studija pomoći da rešavaju poslovne probleme u organizaciju u kojoj se nađu. I to je ono što poslodavci žele. Jednostavno, dinamika biznisa koje su svakodnevno mijenja je takva da poslodavci nemaju vremena da ulažu danas u nove uposlenike, da jednostavno ih treniraju za onaj posao koje već žele da imaju spreman proizvod. I mi se trudimo da to kroz naše formalno i neformalno obrazovanje omogućimo našim studentima. Mladim ljudima nedostaje nade u bolje sutra, nedostaje im optimizma, previše je negativne energije oko njih i onda pribjegavaju u virtualnom svijetu, smatra rektor Burča. Mi vjerujemo da kao univerzitet kreiramo određenu alternativu tom problemu i mi svake godine obezbedimo određeni fond. Prošle godine to bio 1 000 000 maraka, ove godine će biti sigurno puno više. Uz pomoć tog fonda stipendiramo srednjoškolce, odnosno naše buduće studente. Burč univerzitet kreira alternativu za ostanak u zemlji i vjeruju da svako ima pravo na kvalitetno obrazovanje, a ne samo onaj koji ima novca i koji to sebi može priuštiti. I upravo traže takve studente, talentirane učenike koji žele da pozitivno utiču na svoje kolege. Fakultet za saobraćaj Univerziteta u Sarajevu potpisao ugovor o tehničko-poslovnoj saradnji sa Fakultetom za saobraćaj iz Doboja Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Cilj ugovora je razmjena naučnih i stručnih znanja i iskustava. Fakultet za saobraćaj Univerziteta u Sarajevu već 5. deceniju educira kadrove na 2 različita odsjeka. Odsjek za saobraćaj na kojem su usmjerenja za cestovni, željeznički i zrakoplovni saobraćaj, te odsjek komunikacija na kojem su usmjerenja komunikacijske, poštanske i kompjutersko-informacione tehnologije. Sa Fakultetom za saobraćaj iz Doboja Univerziteta Istočno Sarajevo potpisali su ugovor o tehničko-poslovnoj saradnji. Rezultati ove suradnje i ovog potpisanog sporazuma o poslovno-tehničkoj suradnji su prije svega razmjena znanja, iskustva i vještina koje Fakultet saobraćaja i komunikacije ima zajedno sa saobraćajnim fakultetom u Doboju. Također, jedno od rezultata ovog sporazuma će najviše osjetiti studenti jer će doći do razmjene studenata, nastavnog kadra našeg fakulteta zajedno sa saobraćajnim fakultetom u Doboju. I naravno, sve ovi projekti, elaborati, studije koje ćemo zajedno raditi sa kojim smo se dogovorili u ovom sporazumu će direktno utjecati na razvoj saobraćajnih sistema kako u Bosni i Hercegovini, tako i šire. Dekan saobraćajnog fakulteta u Doboju Zoran Čurguz naglasio je kako je ovo vrlo značajan sporazum jer su ovo jedina 2 javna fakulteta za saobraćaj u Bosni i Hercegovini. Ja sam ubjeđen da će ovaj sporazum doprinijeti saradnji između ova 2 fakulteta, posebno u razmjeni studenata, razmjeni nastavnog kadra, u projektima koje očekujemo. Saobraćajni fakultet je poznat kao fakultet iz Doboja koji ima izuzetno dobru saradnju sa privredom i mi smo se već ukazali nekih 10 do 12 godina i postali smo perjanica u saradnji između privrede i fakulteta i mnogi su koristili naše metode i načine koje smo mi radili. Nadam se da ćemo mi to iskustvo i prenijeti na naše kolege iz Sarajeva, a s druge strane
naše kolege iz Sarajeva su mnogo više otišle u projektima međunarodnog tipa, tako da očekujem da će oni nama pomoći u tom dijelu i da ćemo napraviti jednu simbiozu između ova dva fakulteta koja će u narednom periodu da predstavljaju Bosnu i Hercegovinu u mapi naučno-istraživačkog svijeta. Fakulteti su dogovorili da zajedno nastupaju na međunarodnoj sceni s mnogim projektima uz poruku da će razmjenom znanja i iskustva postati zajedno mnogo jači. Na Veterinarskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu urađeno vrlo interesantno istraživanje. Prijenos koronavirusa sa čovjeka na psa i sa psa na čovjeka. Rezultati istraživanja su pokazali da nema razloga za zabrinutost, jer nije utvrđen prijenos virusa sa kućnog ljubimca na čovjeka. Veterinarski fakultet Univerziteta u Sarajevu detektovao je prijenos koronavirusa sa čovjeka na kućnog ljubimca. Riječ je o psu koji je živio u zajednici s vlasnicima koji su oboljeli od COVID-19. Stručnjaci ovog fakulteta poručili su kako nema razloga za zabrinutost, jer do sad nije utvrđen prijenos virusa sa kućnog ljubimca na čovjeka. Mislim da moramo biti svi ponosni na našu prije svega instituciju koja je ovim putem pokazala da ima dovoljno i znanja i kompetencija bez obzira na ograničena ili nikakva ili veoma mala financijska sredstva. Ukratko ću vas upoznati sa zdravstvenim stanjem psa, dakle nakon saznanja da je pas koji je, želim da naglasim, kohabitirao sa pozitivnim ljudima, odnosno živjeli su u istom domaćinstvu, da je pas pozitivan. Stupili smo u kontakt sa vlasnikom psa, želeći da izvršimo kompletan klinički pregled. Nakon dolaska psa, dakle, na klinike Veterinarskog fakulteta, konkretno na kliniku za unutrašnje bolesti, izvršen je kompletan klinički pregled, prije svega opći klinički, odnosno fizikalni pregled, kao i specijalne dijagnostičke pretrage. Profesor dr. Teufik Goletić kazao je kako su ovim nalazom svrstali Bosnu i Hercegovinu uz bok zemalja gdje postoje izvještaj o infekciji kućnih ljubimaca. Jeste utvrđen prvi slučaj, dakle, infekcije kod psa u Bosni i Hercegovini. Želimo prenijeti ovdje poruku svim vlasnicima i državcima, dakle, kućnih ljubimaca, da ova potvrda u suštini je samo jedna u nizu koji potvrđuje da su je primarni prijenos sa čovjeka na čovjeka, da su ovo incidentne situacije i da zaista nema ni najmanjeg razloga, dakle, da vlasnici i državci kućnih ljubimaca budu zabrinuti za vlastito ili za zdravlje svojih najbližih, budući da prijenos obratni, dakle, sa kućnog ljubimca i konkretno sa psa i mačke, dakle, još uvijek nigdje u svijetu nije utvrđen. I za tako nešto su prema svim procjenama, dakle, relevantnim i svjetskih i domaćih stručnjaka, šanse vrlo malo. Istakli su kako jedna mala zemlja poput Bosne i Hercegovine uz adekvatan pristup i odnos i ograničena sredstva može napraviti svjetske rezultate. Istraživanja su finansirana iz vlastitih sredstava fakulteta i uz pomoć međunarodnih organizacija. Upućivali su i zahtjeve institucijama BiH, ali nije bilo odgovora sem podrške Federalnog ministarstva zdravlja. Naučnici sa našeg fakulteta su prvi u Bosni i Hercegovini i među prvima u regionu još u junu izolovali autohtoni soj SARS-CoV-2 virusa i sekvencionirali njegov genom, te rezultate poslali Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Sve je ovo urađeno u našoj laboratoriji za molekularno genetička i forenzička ispitivanja. Svjesni odgovornosti situacije koja je izazvana ovom pandemijom, svjesni društvene odgovornosti koje imamo spram naših građana, mi smo sve svoje kapacitete stavili u službu borbe protiv ovog virusa. Vlasnike koji su oboljeli od COVID-19, a imaju kućne ljubimce, pozvali su da ih slobodno dovedu na kliniku Veterinarskog fakulteta, gdje će im biti uzet bris i urađena analiza. Iako su za vrijeme pandemije u visokom obrazovanju se desile velike promjene, Pravni fakultet Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru je dobro organiziranim radom uspješno realizovao nastavni plan i program.
Proglašavanje pandemije koronavirusa donijelo je velike izazove i promjene u području visokog obrazovanja, od organizacijskih izazova, nastave na daljinu, saradnje, dnevnih aktivnosti i sl. Pravni fakultet Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru uspješno se prilagodio uslovima pandemije te nastavio sa svojim aktivnostima. Zahvaljujući energiji i entuzijazmu menadžmenta i svih onih uključenih u nastavni proces i rad fakulteta, uspješno je realiziran nastavni plan i program. Od početka pandemije, kako je se dogodilo u Bosni i Hercegovini, ono mogu da potvrdim da Univerzitet Džemal Bjeć na svim studijskim grupama od početka smo se pridržavali svih epidemioloških mjera. Profesorica Gupta dodaje da je jako ponosna na studente i njihovu odgovornost. Moram stvarno da se zahvalim našim studentima što su od početka to prihvatili kao osnovni dio nastave, rekla bih online, i to su vrlo ozbiljno prihvatili. Mi smo se svakako trudili da budemo na dispoziciji studentima za sva njihova pitanja, odgovore i nastojali smo da nastavu učinimo što kvalitetnijom, što mislim što smo nekako i pokazali s obzirom na prolaznost evo koju imamo i u ovom zimskom semestru. Vrlo sam ponosna na naše studente što su pokazali jednu odgovornost i mislim da smo stvarno univerzitet primjer kako u državi, tako i u regiji. Studenti su imali mogućnost učešća u vannastavnim aktivnostima na kojima su mogli steći nova znanja i vještine. Oni su izrazili svoje zadovoljstvo i zahvalnost. S obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, to jest ovaj koronavirus, morali smo biti svjesni da nećemo imati baš najkvalitetniju i najbolju nastavu, nastavni proces, ali zahvaljujući našim profesorima i samim tim da je Univerzitet Džemal Bjedić jedan od najuređenijih sistemskih fakulteta u državi, moramo iskazati zahvalnost našim profesorima koji su nam bili dostupni u svako vrijeme i odgovarali na naša pitanja, samim tim nam olakšali sam nastavni proces. Što se tiče nastave u doba pandemije koronavirusa, mi smo imali online nastavu. Ovom prilikom se zahvaljujem svim profesorima koji su bili u toku 24 sata na raspolaganju svim studentima. Što se tiče nastave tokom pandemije, održavala se online i ovim putem bi se zahvalila svim profesorima koji su bili na raspolaganju 24 sata dnevno. Studentima je omogućeno sticanje obrazovanja na inovativne načine, što je ujedno i priprema za nove nepredvidive izazove. Povodom obilježavanja 44 godine postojanja Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru, upriličena je svečana akademija u Centru za kulturu grada Mostara. Ovim povodom dodjeljuju se i nagrade za poseban rad i zalaganje. U Centru za kulturu grada Mostara upriličena je svečana akademija povodom obilježavanja 44. godišnjice Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru. Dodijeljena su posebna priznanja i plakete za dosadašnji rad i zalaganje. Sjednici su prisustvovali mnogi važni uzvanici. Rektor univerziteta, profesor Elvir Zlomušica, je istakao da je poseban značaj ovog univerziteta. Oko 25.000 studenata je diplomiralo na Univerzitetu Džemal Bjedić u Mostaru. Možete da zamislite koliki je njihov doprinos razvoju Hercegovine i šire. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović je čestitao uspješan višedecenijski rad univerziteta te istakao značaj obrazovanja. Obrazovani, samo obrazovani ljudi mogu da grade budućnost. Bez obrazovanih ljudi nema budućnosti, zato treba učiniti sve da se sistem obrazovanja u Bosni i Hercegovini digne na viši nivo, da se u toj oblasti uvede što je moguće više reda, a primjer kako se to može da radi između ostalog je i Univerzitet Džemal Bjedić u Mostaru. Još jedan puta im čestitam i želim uspjeh u budućem radu. I ostali su uz iskrene čestitke istakli poseban ugled koji ova ustanova stekla u prethodnom periodu, kao i ostvarila uspješnu saradnju sa inostranim visokoobrazovnim ustanovama. Ovo je jedan od najstarijih univerziteta u Bosni i Hercegovini, jedan od najstarijih i naravno najvažnijih i u ovom dijelu Bosni i Hercegovini, koji je odgojio, obrazovao brojne generacije. Problem jeste što nama veliki broj mladih ljudi odlazi, veliki broj obrazovanih ljudi, i to je teško nadoknaditi. Svim profesorima i nastavnicima i prijateljima Univerziteta Džemal Bjedić želim još mnogo, mnogo uspjeha i u narednom periodu.
Univerzitet Džemal Bjedić je uvijek bio rasadnik intelektualaca, uspješnih ljudi i nadamo se da će to i u budućnosti biti tako nastavljeno. Dodjela priznanja i plaketa najzaslužnijima za uspjeh i rad univerziteta izazvala posebne emocije. Jedan od dobitnika je bivši rektor, profesor dr. Fuad Ćatović. Ta ideja da se bivšim rektorima i onim koji su radili u rektorskoj konferenciji dodijele tako značajna priznanja plaketa, to je jedan veliki znak pažnje prema onim ljudima koji su radili i dosta to doprinijeli za razvoj univerziteta u Bosni i Hercegovini. Profesor Ćatović je još dodao kako je ponosan na svršenike studija koji su ostali u Bosni i Hercegovini i koji vode prestižne firme kao što je Epoch Mostar. Obilježen Međunarodni dan grčkog jezika na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Tom prigodom ambasador Grčke u Bosni i Hercegovini, gospodin Dimitris Papandreou, je održao predavanje. Na Filozofskom fakultetu Univerziteta Istočno Sarajevo upriličeno je obilježavanje Međunarodnog dana grčkog jezika. Tim povodom predavanje je održao ambasador Grčke u Bosni i Hercegovini Dimitris Papandreou. Predavanju su prisustvovali profesori i asistenti univerziteta te predstavnici političkog, kulturnog, univerzitetskog i društvenog života. Ovom prilikom dogovorili smo i još neke sastanke koji treba da se održe tokom narednih mjeseci, a oni imaju za cilj da se utvrdi i poboljša ta komunikacija između našeg univerziteta i ambasade Grčke Republike u Bosni i Hercegovini s ciljem da se otvori jedan grčki kutak na ovom fakultetu koji bi služio studentima i široj populaciji zainteresovanima za učenje grčkog jezika, kao i za organizaciju određenih manifestacija kao što su obilježavanje značajnih praznika. Činjenica da nas je danas posjetio ambasador Republike Grčke i održao predavanje za nas je naročito značajna zato što se na našem fakultetu u okviru katedre za opštu književnost izučava i grčka, starogrčka književnost, tako da činjenica da ambasada povremeno organizuje predavanja i da je u planu osnivanje grčkog kutka nama je jako značajna jer će to u velikoj mjeri doprinijeti boljem tretmanu grčke istorije, književnosti, filozofije i kulture na fakultetu, a svakako otvorit će mogućnosti za stručnu saradnju kako studenata, tako i zaposlenog kadra na fakultetu. Grčka ambasada donirala je i određeni broj knjiga ovom fakultetu koje će biti pohranjene u Centru za grčke studije, kao i tehničku opremu za bolje izučavanje grčke historije, kulture i jezika. Godinama unazad Filozofski fakultet se može pohvaliti sjajnom međunarodnom saradnjom sa Narodnom republikom Kinom, Ruskom federacijom i našim partnerima iz evropskih univerziteta. Kako smo danas čuli od njegove ekscelencije dekana fakulteta, u narednom periodu intenzivirat će se saradnja Grčke Republike i našeg univerziteta i kada je u pitanju otvaranje grčkog centra na našem fakultetu, ali i kada je u pitanju intenziviranje međunarodne saradnje univerziteta iz Grčke i univerziteta iz Bosne i Hercegovine. Budući da se na univerzitetima u Solunu i Atini izučavaju srpski jezik i kultura, profesori Filozofskog fakulteta se nadaju da će putem ambasade ostvariti saradnju između profesora i studenata univerziteta u RS-u i Grčkoj. Fakultet za saobraćaj i komunikacije Univerziteta u Sarajevu posjetila ministrica za nauku, visoko obrazovanje i mlade, gospođa Melika Husić-Mehmedović i rektor Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Rifat Škrijelj. Tom prilikom je naglašeno da ovaj fakultet desetljećima ima veliku ulogu i značaj u razvoju obrazovanja u Bosni i Hercegovini i šire. U okviru obilaska svih organizacionih jedinica Univerziteta Sarajevo
Od strane novoformiranog Ministarstva obrazovanja upriličena je poseta Fakultetu saobraćaja i komunikacija od strane ministrice Melike Husić-Mehmedović, rektora Univerziteta Sarajevo, profesora doktora Rifata Škrijelja te ostalih članova delegacije. Tom prilikom predstavljen je i novitet u okviru Fakulteta saobraćaja i komunikacija, a na tu temu razgovarali smo sa članovima delegacije te sa dekanom profesorom doktorom Amelom Kosovcem. Ističem, dakle, energiju koja je ovdje očigledna, nastojanja koja ovi vrijedni ljudi pokušavaju da dočaraju izazove sve sa kojima se njihovi diplomanti trebaju sretati s trenutnim studentima. Ako uzmemo u obzir da i trenutnu situaciju pandemije u kojoj je još pola nastave ili većina nastave online, a trebate nekoga naučiti da leti ili da trebate nekoga naučiti kako da bude dobar inženjer kojih ovom kantonu svakako nedostaje, onda su njihovi napori utoliko veći. Mislim da će ova laboratorija koju sam imala čast danas da otvorim zajedno sa uvaženim dekanom i rektorom, će doprinijeti boljoj opremljenosti studenata, sutrašnjih inženjera sa obraćaja, koji će, dakle, adekvatnije odgovarati na svoje poslovne izazove. Dekan Fakulteta saobraćaja i komunikacija, profesor dr. Amel Kosovac, u svojoj zahvali na posjeti ministrici Mehmedović, rektoru Škrijelju te ostalim članovima delegacije, ne krije optimizam i sigurnost u bolju budućnost za sve vezano za ovu struku visokoškolskog obrazovanja. Iskoristili smo i priliku da danas ministrica svečano otvori i našu laboratoriju za simulacije u logistici inteligentne transportne sisteme. Laboratorija koja će sigurno sa svim ovim instrumentima koji su involvirani, koji se nalaze u ovoj laboratoriji, će poboljšati kako naučno-istraživački rad naših kadrova na fakultetu sa jedne strane, sa druge strane će poboljšati nastavni proces i doći će do tog jednog takozvanog evropskog standarda edukacije naših studenata iz ove oblasti. Mi ćemo naravno nastaviti da radimo kao što smo i do sad radili, da unapređujemo naš nastavni proces i naučno-istraživački rad naših uposlenika na fakultetu. Kao i u dosadašnjem radu, ovaj fakultet i dalje posluje pod okriljem i s podrškom rektorata Univerziteta Sarajevo i samog rektora univerziteta, profesora dr. Rifata Škrijelja. Prilikom razgovora cijenjeni rektor je istakao izuzetno zadovoljstvo ovom posjetom kroz druženje sa dekanom fakulteta i članovima rukovodstva. Imam zadovoljstvo da smo danas kroz ovo druženje jednosatno na fakultetu sa dekanom i ostalim članovima rukovodstva Fakulteta za saobraćaj i komunikacije razmijenili sve informacije, upoznali se sa stanjem na ovom fakultetu i planovima za buduću aktivnost. Moram kazati da kao rektor univerziteta podržavam sve ove aktivnosti koje je uvažena ministrica sada poduzima i da ćemo kao univerzitet zajedno sa novo formiranim Ministarstvom nauke, visokog obrazovanja i mladih dati doprinos da i ovaj fakultet u budućnosti ima veću potporu našeg osnivača. Fakultet za saobraćaj i komunikacije je otvoren 1977. godine i uz mnoštvo studijskih programa najznačajnija je ustanova visokog obrazovanja u oblasti za saobraćaj i komunikacije. Već desetljećima ima veliku ulogu u razvoju obrazovanja i nauke u Bosni i Hercegovini i regiji jugoistočne Europe. Na Filozofskom fakultetu u Sarajevu opremljena učionica za izučavanje japanskog jezika i kulture. Vlada Japana je finansirala ovaj projekat. Broj polaznika izučavanja japanskog jezika i kulture je zadovoljavajući. U protekloj godini Filozofski fakultet u Sarajevu završio je projekat pripremanja učionice za rad sa studentima koji izučavaju japanski jezik i kulturu. Projekat je finansirala vlada Japana posredstvom ambasade u Bosni i Hercegovini. U prethodnom periodu izvršeni su neophodni građevinski radovi na uređenju prostorije unutar zgrade, a nakon toga opremanje učionice savremenom informatičkom i komunikacijskom opremom. To je jedan od dugoročnih projekata Filozofskog fakulteta koji se već nekoliko godina realizira. Mi smo zadovoljni brojem polaznika i, dakle, njihovim ostvarenim rezultatima i taj naš zajednički trud je prepoznala i vlada Japana koja nas je podržala projektom kojim je opremljena učionica u kojoj se
sada nalazimo. U martu ove godine planirana je zvanična promocija i otvaranje informatičkog kabineta kako bi studenti bili u mogućnosti koristiti savremenu tehnologiju i u direktnoj komunikaciji sa profesorima s partnerskih univerziteta u Japanu raditi na realizaciji zacrtanih ciljeva i zadataka. Nalazimo se u novom kabinetu za izučavanje japanskog jezika i kulture na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Radi se o novoopremljenom kabinetu koji je kao projekat završen u ovoj godini uz podršku vlade Japana i ima za cilj omogućiti bolji nastavno-pedagoški rad svih nastavnika i saradnika na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, a u cilju boljeg prezentiranja naših nastavnih sadržaja. Projekat je realiziran u protekloj godini i planiramo otvaranje ovog kabineta u martu, dakle u okviru manifestacije i aktivnosti koje koordiniramo zajedno sa ambasadom Japana u Bosni i Hercegovini. Ovo je još jedan od rezultata zajedničkog rada sa partnerima koji podržavaju ono što se kroz nastavno-naučni proces realizira na Filozofskom fakultetu. Otvaranje ovog kabineta je još jedan korak naprijed u ostvarenju naših ciljeva, a to je omogućavanje studentima Filozofskog fakulteta u Sarajevu nesmetanu realizaciju nastavno-naučnog procesa, naročito s obzirom na činjenicu da smo u protekloj pandemijskoj godini svi na Univerzitetu u Sarajevu praktično bili primorani, da tako kažemo, realizirati nastavne procese u online formatu. Dakle, i sada uz ovu novu opremu koju imamo na Filozofskom fakultetu, nadamo se da ćemo je koristiti i u normalnim uvjetima, ali i uvjetima na koje budemo prisiljeni. Aktivnosti koje se implementiraju pokazuju opredjeljenost da se razvija Filozofski fakultet, te da on uz sve druge infrastrukturne kapacitete koje ima na raspolaganju stavi u službu boljeg obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Dekan Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Muhamed Brka, upoznao nas je sa izvođenjem nastave na ovom fakultetu. Posebno je istakao niz problema u izvođenju nastave u periodu pandemije koronavirusa. Globalna zdravstvena pandemija COVID-19 poremetila je gotovo sve aspekte života svim društvenim grupama i donijela je brojne ekonomske i socijalne posljedice. Za studente, ali i mlade uopćeno, pandemija COVID-19 izazvala je dodatne poteškoće na području obrazovanja, učenja, zapošljavanja i očuvanja mentalnog zdravlja. Poljoprivredno-prehrambeni fakultet Univerziteta u Sarajevu se brzo prilagodio online nastavi. Postigli smo jednu situaciju da su studenti većinom zadovoljni. Normalno, uvijek može biti bolje. I mi se trudimo da te sve nedostatke ili da kažem dječje bolesti prevaziđemo u što kraćem vremenskom periodu na zadovoljstvo kako studenata prvenstveno, ali i samih nastavnika. Uvijek kada govorimo o online nastavi, govorimo o učenicima i studentima, a vrlo rijetko nastavnom kadru i njihovom mišljenju i poteškoćama sa kojima se oni suočavaju u nastavi. No, ja ću reći iz svog vlastnog iskustva. Meni je mnogo draže imati predavanja u učionici, imati komunikaciju sa studentima nego pričati u neku kameru i ne znati da li me slušaju, ne slušaju ili gdje su ili šta su. Znači, čitava priča je dvosmjerna, nije jednosmjerna, nije samo fokus studenta. Da, to je jako bitno jer mi smo ovdje zbog njih, mi njima moramo pružiti najbolje moguće. Obaveza nastavnog kadra i tokom pandemije ostala ista, iako su svjesni da online nastava dugoročno nije rješenje i ne može biti zamjena za nastavu uz fizičku interakciju. Ono što ja moram reći iz iskustva našeg fakulteta je da smo kod vježbi malo, da kažem, neću reći lošiji, nego zato što nismo bili u prilici da vježbe radimo u učionicama, vježbe su bile više teoretske i tu sigurno postoji prostor za poboljšanje. Ishodno novim preporukama kriznog štaba i pisma koje smo dobili od ministrice visokog obrazovanja u vladi kantona Sarajevo, profesorice Husić Mehmedović, ići ćemo u tom smjeru da što više nastave u sljedećem semestru bude uživo na Poljoprivredno-prehrambenom fakultetu uz poštivanje svih epidemioloških mjera i preporuka. Dekan je spomenuo i negativne stvari online nastave poput akademskog nepoštenja, prepisivanja na ispitima, te je skrenuo pažnju na loše posljedice koje to može imati u budućnosti. Veliki broj situacija imamo da
da su tekstovi jednostavno prekopirani na mom predmetu opšte stočarstvo. Znači, našao sam link s kojeg je to skinuto i tako dalje i tako dalje. Ono što me je razočaralo da to rade ljudi koji će sutra biti akademski građani, koji sutra moraju nekome nešto ispričati i sami će možda nekog educirati i onda postavljam sebi pitanje kako će ih educirati da možda da varaju. A to nije cilj igre. Nije cilj igre ni nas, ni studenata da nekog učimo da vara. Među problemima sa kojima su se susretali, dekan Brka navodi da su se javili određeni problemi u komunikaciji između profesora i studenata. Ne bježimo od kritike, ne bježimo i od tih situacija koje su bile. Bile su. Razgovaramo sa studentima, razgovaramo sa nastavnicima i ja vjerujem da ćemo u idućem semestru u mnogome biti bolji u odnosu na prethodni semestar, pogotovo u toj komunikaciji kako bi studenti imali kontakt, vezu. Mada tvrdim u 95% je taj odnos više nego korektan. Napomenuje i dostupnost profesora 24 sata, što je svakako zahtjevnije nego tokom odvijanja klasične nastave u učionici. Gledali ste 149. izdanje emisije Impuls znanja. Doviđenja, do narednog susreta.